Fudbaleri Zvijezde i Zetno Sela Stanišić ostvarili su veoma vrijednu pobjedu nad Drinom iz Zvornika, pobjedivši sa 2:1. Sa ova tri boda Zvijezda je ostala u trci sa Kozarom za to šesto mjesto koje vodi u play-off. Kako je do kraja ligaškog dijela šampionata ostalo da se odigraju još dva kola, Zvijezda u sljedećem kolu je ponovo domaćin, dočekuje Slaviju, a u posljednjem kolu gostuje borcu iz Banja Luke. Fudbaleri iz Zetno Sela imaju šanse da ostvare plasman za tu šestu poziciju. Meč između Zvijezde i Drine bio je susret u kojem smo vidjeli dosta mladosti sa obje strane. Čak 15 fudbalera na susretu bilo je ispod 21. godine, što govori da je opredeljenje u oba kluba rad sa mladima i stvaranje sopstvenog igračkog pogona. Prve minute susreta protekle su u terenskoj inicijativi gostiju koji su imali loptu u posjedu, ali nisu ozbiljnije ugrozili gol Nikole Lakića. Svoj prvi opasniji napad na meču domaći su pretvorili u pogodak. Najbolji pojedinac susreta Stefan Tripković odlično je prihvatio loptu od Dragiše Stanića i kada su svi očekivali da će centrirati, on je jako i precizno pogodio malu mrežicu suprotnog ugla gola Marka Bogdanovića, golmana Drine. Prelijep pogodak koji je doveo domaće u prednost. Nakon vojstva domaći su nastavili sa napadima i bili apsolutno bolji i dominantniji na terenu. U 23. minutu pokušao je Stanić sa oko 17 metara, golman gostiju odbranio njegov udarac. Nekako je Dušan Babić postao prepoznatljiv u redovima Zvijezde kada ubacio loptu iz auta u kazneni prostor protivničke ekipe. Tako je bilo i u 31. minutu, pokušao je Milorad Albijanić, ali ponovo samo do golmana gostiju. U 38. minutu jedna od rijetkih prilika za goste, Nemanja Dragutinović je pokušao, lopta je otišla u korner. Drugom golu Zvijezde prethodila je najprije prilika koju je imao Mirko Spasojević, golman je izbacio u korner, a nakon ubacivanja iz ugla lopta se ponovo odbila do Tripkovića koji je pronašao u kaznenom prostoru Stefana Rakića. Ovaj lagano glavom poslao loptu na drugu stativu i doveo svoju ekipu u prednost od 2:0. Bio je to rezultat prvih 45 minuta u kome smo vidjeli dobru igru domaćina, dosta trčanja, borbenosti, ali i dosta grešaka, što je sasvim razumljivo s obzirom na neiskustvo igrača. U nastavku ponovo su domaći ti koji stvaraju prilike. Najprije Albijanić sam pred golom gostiju, nakon asistencije Tripkovića, šutira pored stative. A kako je vrijeme odmicalo, gosti su se lagano oslobađali pritiska i preuzimali kontrolu igre pod svoje. U 54. minutu Bojan Stevanović odlično izvodi slobodnjak sa oko 30 metara, šutira pored gola. A ponovo domaći imaju priliku i ponovo Tripković bježi odbrani Drine, ali je čuvar mreže Zvorničana uspio izbaciti nekako loptu u kornir. U posljednjih 20 minuta u igru Drine ušao iskusni Vlado Ivanović koji je bio i najveća opasnost prema odbrani domaćih. U 70. minutu korner za Drinu. Lopta pada u kazneni prostor, prihvata je Emin Musić, možda je mogao odmah da šutira, pokušao je sa asistencijom, a odbrana Zvijezde intervenisala. Počasnom golu gostiju prethodio je odlučen udarac Ivanovića sa oko 17 metara, lopta je pogodila unutrašnju stranu stative i na sreću domaćih odbila se do odbranjenih igrača Zvijezde. A u sudijskoj nadoknadi Ivanović nakon jedne akcije po lijevoj strani sa 5 metara glavom neometan pogađa mrežu Lakića za konačnih 2:1. Kada se sumira cio tok meča, sasvim zaslužena pobjeda domaćih igrača koji su više željeli trijumf i na kraju to im se isplatilo. Sa time se slažu treneri oba tima. Ja bih se domaćinu zahvalio na fer i korektnoj igri gdje bih pohvalio njihovu pas igru koji znaju šta hoće. Mi smo dali šansu nekim mladim igračima koji od par njih nisu iskoristili. Tako vidjet ćemo u sljedećem kolu, pošto smo ostali u ligi, u play-off, daćemo i dalje mladim igračima i nastojat ćemo da do kraja prvenstva igramo fair i korektno. Evo gospodine Grujiću, pobjedili ste, što je najbitnije u svemu tome, dali ste ta dva gola, bilo je još nekoliko prilika, gosti su na kraju smanjili, morate biti zadovoljni svakako prikazanim. Sigurno moramo biti zadovoljni rezultatom i zalaganjem igrača. Ono što treba da dignemo na veći nivo je kvalitet igre, gdje u pojedinim fazama igre imamo prostora za to, ali ne demonstriramo. I to u narednom periodu ćemo probati da otklonimo mir sa loptom, i kvalitet same igre moraju doći na jedan
viši nivo. Očigledno da mladi igrači treba im još rada, treba im još iskustva da bi dostavili taj neki malo veći nivo. Pa sigurno, to se vidi iz ugla i običnog posmatrača, da jednostavno je potrebno određeno vreme, ali jednostavno nekako kao trener tražim strpljenje i od igrača, međutim u pojedinim momentima se dešava da ja više želim da nemam što nije svojstveno. U narednom kolu Zvijezda je ponovo domaćin, u Etno selo stiže ekipa Slavije iz istočnog Sarajeva, dok će da imati težak zadatak jer u Zvornik dolazi lider na tabeli Borac iz Banja Luke. No bez obzira na ishode ova dva posljednja kola u prvoj ligi Republike Srpske, skoro sve je poznato. Ekipa Borca iz Banja Luke je najozbiljniji kandidat za prvaka i povratak u Premier ligu, a kako ova godina iz lige ispada samo jedna ekipa, Borac iz Šamca je skoro prežaljen od svih, tako da će ostali klubovi preostala dva kola i nastavak lige iskoristiti da afirmišu mlade igrače i uigravaju ekipe za naredni šampionat.